Glumac Branislav Lečić danas tokom čitavog dana nije bio dostupan za komentar povodom novih optužbi za seksualno zlostavljanje. Ovaj put optužila ga je koleginica Mirima Isaković, koja je navela da je glumac napasovao 1978. godine kada je imala svega 18 godina, zbog čega se ponovo digla prašina u javnosti. Novosti su pokušali da stupe u kontakt sa njegovom PR službom, koja je sada poslala saopštenje, a koje prenosimo u celosti. Poštovani novinari, obaveštavamo vas da zbog današnjih navoda u medijima Branislav Lečić se ne osjeća zdravstveno najbolje. Iz istih razloga do daljnjeg se neće obraćati javnosti, ali i kao što je naveo i ranije, neće komentarisati bilo kakve optužbe protiv sebe dok se ne završi postupak pred državnim organima. Molimo vas još jednom da ga ne uznemiravate, jer se zaista ne osjeća dobro. Unapred zahvalni PR tim Branislava Lečića.